Nakon pobjeda na opštinskim i regionalnim takmičenjima, ekipe omladine i podmlatka Crvenog krsta, kao i petlići, pokazali su svoje znanje u realističkom prikazu povreda i na državnom takmičenju. Kragujevačke ekipe vredno su se pripremale za ovo takmičenje uz podršku volontera i instruktora Crvenog krsta. Omladina je održala kontinuitet u prva tri, treće mesto jako visoko s obzirom i na budžet i na okolnosti koje su bile ove godine. Što se tiče podmlatka, falio mi taj moment inspiracije, bili su šesti, jako je mala razlika između prvog i šestog mesta, ali najbitnije i moja lična satisfakcija je to što smo osposobili jednu novu generaciju da može da pruži pomoć u bilo kojoj situaciji. Radu sa decom Crveni krst posvećuje posebnu pažnju. Svake godine i učenici osnovnih škola Kragujevca upoznaju se sa osnovnim pojmovima prve pomoći i uče veštine koje mogu da primene u slučaju nezgode i povređivanja. Najuspešniji među njima pokazali su svoje znanje na državnom takmičenju. Bilo je zanimljivo, baš smo dobro odradili, pa ja sam zadovoljna. Na ovogodišnjem takmičenju akcenat je stavljen na povrede koje se najčešće dešavaju u saobraćaju. Blagovremena i pravilno pružena pomoć od strane onih koji se nađu na licu mesta može spasiti život povređenih. Zato je veoma važno da što više ljudi nauči prvu pomoć. Analiza koju smo mi izvršili na terenu je pokazala da je stanje poznavanja prve pomoći kod naših građana jako slabo i sama svest o tome koliko je važno znati prvu pomoć bi trebalo da se podigne na malo viši nivo. Iz tog razloga nam je jako važno da obučimo što više stanovnika. Znači svako može da nauči da pruži prvu pomoć. Državno takmičenje u pruženju prve pomoći okupilo je oko 200 organizacija Crvenog krsta iz cele Srbije i preko 700 volontera. Crveni krst Kragujevac, u želji da što veći broj građana stekne znanje iz prve pomoći, organizuje obuke koje su besplatne u prostorijama Crvenog krsta.